Nemački proizvođač automobila Audi pridružit će se Formula 1 šampionatu od 2026. godine, a ovu vest je potvrdio i izvršni direktor te kompanije Markus Disman. Audi je najavio ulazak u Formulu 1 pred veliku nagradu Belgije, kao da će i do kraja godine otkriti ko će činiti njihov tim za 4 godine. Postrojenje će biti postavljeno u Neuburgu, a testovi su već u toku. Podsjetimo, Formula 1 je bila veoma zainteresovana da pusti još jednog proizvođača automobila, pogotovo nakon odlaska Honde. Poznato je da pored Audija i Porsche želi u Formulu 1, što će najverovatnije učiniti u partnerstvu sa Red Bullom.